ali nije izvesna. Postoje sportovi u kojima imamo velike šanse za medalje, na primjer u veslanju, plivanju, dizanju tegova, rvanju kanu. Dakle, tu moramo da polažemo nade za olimpijske igre u Parizu, rekao je Morariu. Prema njegovim rečima, to su sportovi u kojima su Rumuni ostvarili performanse u poslednjem periodu i koji nam daju naznaku šta bismo mogli da postignemo. Vi pratite program Radio Rumunija Internacional. Radio Rumunija Internacional. Budućnost počinje danas. Da li je migracija evropski problem? Rezultat komplikovanog kompromisa Evropski pakt o migraciji i azilu usvojen je nedavno u Evropskom parlamentu nakon sve većeg broja nelegalnih ulazaka u Evropsku uniju, posebno iz Afrike. Rekordnih 1.140.000 zahtjeva za dodeljivanje azila registrovano je prošle godine prema podacima Evropske agencije za azil i oko 380.000 nelegalnih ulazaka u Uniju. Sve veći broj migranata izazvao je tenzije i podele unutar Evropske unije. Remus Prikopje, rektor Nacionalne škole za političke i administrativne studije, gost Radio Rumunija u analizi situacije, odnosio se na potrebu jedne hijerarhije migranata. Treba da pomognemo ljudima koji se nalaze u teškim situacijama. Kakve alternative imaju Ukrajinci? Kakve alternative imaju Sirijci? Ne postoje alternative tamo gdje besni rat. Normalno je da porodice beže od rata. Ne možemo da im kažemo ne možemo da vas primimo, vratite se u Ukrajinu. Postoje i druge situacije kada ovo